Ponuda junećeg mesa i dalje može da podmiri domaću potrošnju i ne očekuje se nestašice, izjavio je Čedomir Keco, predsednik udruženja Agroprofit, koje okuplja najveći broj uzgajivača tovnih rasa goveda. Kako je objasnio, naspram istog perioda prošle godine, broj junadi u tovu manji je za oko 60%, ali ta ponuda dovoljna je za potrebe klanične industrije i domaćih potrošača. Do smanjenja junadi u tovu došlo je zbog većih troškova tova, smanjenje proizvodnje hrane, a pre svega neodgovarajućih otkupnih cena. Domaći klaničari godišnje kupe i pripreme za prodaju od 86 do 90 hiljada žive junadi. Procenjuje se da je taj broj nešto veći zbog nelegalnog klanja i neevidentirane prodaje, istako je Keco. Prema njegovim rečima, sve bi bilo daleko bolje da klaničari farmere prihvataju kao partnere u poslu, a događa se upravo suprotno. Čak mnogi stočari nisu dobili neodgovarajuću dokumentaciju zbog koje ne mogu da završe sa subvencijama preko ministarstva. Vlada Srbije usvojila je uredbu kojom se predviđa subvencionisanje dodale zaštitnih ramova za upotrebljavani traktor. Isplaćivaće se do 27.000 dinara za ramove i još 7.000 dinara za ispitivanje prepravke traktora. Subvencija se odnosi na traktor koji se u saobraćaju koristi bez zaštitne kabine ili rama, a dodeljuje se vlasnicima ili korisnicima traktora registrovanih u Srbiji u cilju, kako se navodi, unapređenja bezbednosti saobraćaja na putevima. Profesor Ekonomskog fakulteta i bivši guverner Narodne banke Srbije Dejan Šoškić smatra da je jedno od rešenja za stabilizaciju inflacije u Srbiji veća poljoprivredna proizvodnja. Važno je da poljoprivrednici dobiju podršku države na vreme da se obezbedi stabilnost u proizvodnji i snabdevanju. Neke mere koje bi obuzdale izvoz subvencionisanih proizvoda su potpuno opravdane jer ne treba neko drugi da ima koristi od naših proizvoda, rekao je Šoškić. U protestnim vožnjama na traktorima širom zemlje češki poljoprivrednici protestuju zbog nove zelenije agropolitike Evropske unije i novog sistema dotacije u Češkoj, kojom se povećava pomoć malim gazdinstvima na uštrb agrotajkuna. Možda ćemo jednog dana moći da proizvodimo proteine od ćelije uzgojenih na krovu zgrada, kaže Julia Kepler iz Laboratorije za inženjerstvo prehrambenih procesa, a prenosi sajt univerziteta u Wageningenu. Ova laboratorija isputuje mlečne proizvode koji se proizvode bez učešća krava. Zamena životinskih proteina alternativima zasnovanim na ćelijama mogla bi pomoći da se smanji ekološki otisak mlečne industrije, kaže Kepler. Stari rod kukuruza trgovao se u cenovnom rasponu od 33,50 do 34 dinara po kilogramu bez PDV-a, a primetno je manje interesovanje za novom robom, što je dovelo do negativnog cenovnog trenda. Ponder cena iznosila je 33,77 dinara. U zavisnosti od parametra kvaliteta pšenicom se trgovalo u cenovnom rasponu od 36,20 do 37,80 dinara po kilogramu bez PDV-a. Sojnim zrnom novog roda trgovalo se sa istom cenovnom nivou kao i prethodne nedelje po jedinstvenoj ceni od 80,50 dinara po kilogramu bez PDV-a. Suncokretom rod 2022. godine trgovalo se po ceni od 67,11 dinara po kilogramu. Pakovanje urea 25/1 prometovana je po ceni od 90,08 dinara po kilogramu bez PDV-a, odnosno 108,10 dinara po kilogramu. Cene proizvođača proizvoda poljoprivrede i ribarstva jul 2022. godine u odnosu na isti mesec lane povećane su za 45,1%, objavio Republički zavod za statistiku. Posmatrano po glavnim grupama proizvoda u odnosu na isti mesec prethodne godine, najveći uticaj na rast cena zabeležen je u grupama žita 62,8%, stoka i živina 48,5% i voće 28,3%. Najskuplji kvadrat poljoprivrednog zemljišta za prvih 6 meseci ove godine prometovan je u Kaću po ceni od 40 evra po metru kvadratnom za parcelu površine 52 ara, odnosno 42.250 evra, a najskuplje poljoprivredno zemljište u Srbiji u prvom polugodištu ove godine prometovano je u opštini Čoka po ceni od 2.360.000 evra za 163 hektara. Deca koja rastu u životinje uče se odgovornosti i samokontroli, više vremena provode na čistom vazduhu, izložene su manjem riziku od alergije i astme, a životinje su veoma značajne i za socijalnu interakciju i psihološki razvoj dece.
objavio je Novosadski institut za veterinarstvo na svojoj Facebook stranici. Na osnovu odnosa deteta prema životinjama može se proceniti detetov psihološki razvoj. Ukoliko je dete agresivno i nasilno prema životinjama, to može biti znak da je i samo žrtva nasilja u porodici ili živi u porodici u kojoj su loši i poremećeni odnosi, što predstavlja rane znake za buduće auto ili hetero agresivno ponašanje.